Evo, ponovo smo se okupili na obilježavanju završne manifestacije Školska patrola 2018. godine. U ovom ciklusu koji je trajao mjesec dana bilo je uključeno 11 osnovnih škola sa područja grada Tuzle i kontinuirano se radilo na pokušaju da se poboljša svijest vozača kroz njihovo neko ukazivanje na prekršaje koje su napravili u toku svoje vožnje. Znači, u tim patrolama učestvuju djeca, učenici osnovnih škola i pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova. Smatramo da je ovo jedna jako dobra akcija jer svjesni smo da je saobraćajna kultura na dosta niskom nivou i ovo je jedan od pokušaja da se educiraju učesnici u saobraćaju i da podignemo tu svijest o učesnika u saobraćaju, odnosno vozača na neki viši nivo i da doprinesemo povećanju bezbjednosti saobraćajne situacije u gradu. Na koji način je koncipirano? Pa gledajte ovako, znači mi imamo već godinama, mi za tu dječicu imamo spremljene uniforme i oni dobivaju uniforme i izlaze obučeni kao policajci i zajedno sa pripadnicima Ministarstva unutrašnjih poslova na jedan način normalno uz adekvatno obezbeđenje vrše regulisanje saobraćaja. Znači zaustavljaju vozila, zaustavljaju pješake, ukazuju na propuste koje su učinili i pokušavaju da na taj način doprinesu poboljšanju svijesti, odnosno povećanju bezbjednosnih situacija u gradu što se tiče saobraćaja. Znači ovo je 7. godina zaredom kako organizujemo ove patrole i smatramo da su jako uspješne, a sami vidite poziv dječice da je to nešto što je prihvatljivo i njima jako interesantno. Na kojim aktivnostima danas će biti obilježeno? Pa evo danas ovdje smo okupili znači neka vozila koja su interesantna sa aspekta grada, znači vatrogasci, naša korpa, komunalna vozila, hitna pomoć, a pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova će pokazati svoju neku opremu koju koriste u svakodnevnom radu i normalno sve ćemo to krunisati jednom vožnjom turističkim vozilićima.